Velić gradnja Velika Kladuša, prepoznatljiva po visokom nivou poslovnosti, korektnosti i tolerantnosti pri ugovaranju poslova, a i visokoj kvaliteti završenih poslova, firma Velić gradnja iz Velike Kladuše sa pravom zaslužuje status privrednog brenda građevinske branše Unsko-sanskog kantona. Ova firma posjeduje iskustvo, znanje kao i sve potrebne resurse za obavljanje posla na veoma visokom nivou, a i u mogućnosti je da završi i nezahtjevnije poslove iz domene svog poslovanja. Velić gradnja se bavi izvođenjem svih radova u visokogradnji i kao takva imala je najbržu tendenciju rasta od svih firmi ove branše u okruženju. I na kraju, za Velić gradnju možemo reći da će još dugo godina biti nezaobilazno ime građevinske branše regiona. Ako želite nešto da gradite i ako želite da to bude urađeno po najvišim građevinskim standardima, onda izaberete pouzdanog partnera, a to je Velić gradnja Velika Kladuša.